tebi. Ajde, Pavle! Pa igraj pri njega kao na treningu, to ti pokazuje. S ove strane! Jake! Prodaj u auto! Bravo, Niko! Očisti! Pa ne mora, nije igrač! Goto! A šta je to? Što ne dadi govore ovako? Pa poslije ti ljubim 10. Mori srđani! Evo, čisti! Bravo! Odi, trku unutra! Baci ovdje! Napadni ga, Nikola! Bravo! Bravo! Jače! Pauza! Jače, Popoviću! Oj, kako on igra! Vidi! Tako je, bravo! Čuješ li, Stefan? Omeri se na Pusti ga! Šut Vlado! I na tome se sunce! Tebi ti sunce, te jebem ga dobra sunce! Evo vrši ja upravo! Nemate se da ovo je lijepo! Treba dođeš vidjeti za moja djeca! Udaraj mi ga, jer ovdje bila ruka ti večer, pravno! Šta ideš, Goša?